finansijskoj i organizacionoj situaciji naši rukometni klubovi. Besparica je glavni problem i zbog toga je plasman u Ligu šampiona veliki uspeh. Maksić još jednom pogađa poslednjih 5 sekundi. Pogodak i za ekipu Sloge. 31-16, to je krajnji rezultat ove utakmice. Pobeda Partizana zaista i više nego ubedljiva. Očekivalo se zaista da to bude jači otpor rukometaša iz Doboja. Svi su se pripremali za jedno veliko finale ovog kvalifikacionog turnira, ali eto, posle prvih 20 minuta sve je bilo jasno. Tada je Partizan vodio sa 13-3. Igrači Sloge više nisu uspevali da se ozbiljnije približe. Jednostavno su ovaj meč izgubili zbog lošeg početka, ali i zbog nedostatka samopouzdanja. Jednostavno su se predali i Partizan je na kraju došao do 15 golova razlike. 31-16 pobeda Partizana. Teško izdvojiti najboljeg, da li je to Goran Vasić, da li je iskusni Nenad Maksić. Zaista su svi odradili svoj posao večeras izuzetno dobro. Imali su možda nešto lakši posao od očekivanog, ali ono što je najbitnije, drugu godinu uzastopno Srbija ima predstavnika u najjačem evropskom klupskom takmičenju. Dakle, imat ćemo priliku da gledamo Partizan u 10 izuzetnih utakmica protiv 5 fantastičnih protivnika, protiv Montpelliera, Čehovski Medvedija, Flensburga, Ademar Leona i da vidimo još zadnjeg protivnika, da li će to biti San Rafael iz Španije ili Hamburg iz Nemačke. I statistika sve jasno govori koliko su rukometaši Partizana bili dominantni u ovoj utakmici, ali zaista je sada manje bitno ko je postigao koliko golova. Jednostavno bitno je da je Partizan ponovo stigao do evropske elite i da ćemo imati priliku da posle evropskog prvenstva u rukometu gledamo ponovo elitni, ali ovoga puta klupski rukomet u našoj zemlji, a onda u decembru i evropsko prvenstvo za rukometašice. Dakle, u posljednjih 12 meseci zaista imamo priliku da uživo gledamo vrhunski evropski rukomet u obe konkurencije u gradovima Srbije. Vidjet ćemo da li će rukometašice Zaječara uspeti da stignu do Lige šampiona. I one imaju težak posao kroz kvalifikacije, ali eto, crno-beli su uspjeli u toj nameri. Čestitke za rukometaše Partizana posle dve pobjede protiv Porta 27-25 i protiv Sloge 31-16. Traje radost rukometaša Partizana sa svojim navijačima. Rekoh, ovo je bila najvažnija utakmica sezone, a sada sledi prvenstvo, kup i naravno utakmice Lige šampiona u kojoj će svaki osvojeni bod biti veliki uspeh za našeg prvaka. Poštovani gledaoci, toliko za večeras. Još jednom rezultat utakmice Partizan Sloga 31-16.